Fondacija SOS Dečija sela u Obrenovcu je prisutna više od godinu dana. Kroz projekat Siguran svet za decu rade sa oko 80 socijalno ugroženih porodica. S obzirom na obim posla, pomoć volontera im je preko potrebna, te pozivaju zainteresovane mlade ljude da im se pridruže. Ovim putem bih pozvao studente završnih godina humanističkih nauka, kao i tek diplomirane studente, dakle psihologije, pedagogije, socijalnog rada, da se odazovu na konkurs koji mogu da pročitaju na sajtu opštine Obrenovac. Uloga volontera bi bila pomoć saradnicima projekta koji direktno rade sa socijalno ugroženim porodicama. Ono što mi radimo je da osnažujemo članove porodice kako bi što bolje odgovorili potrebama dece. Konkretno, volonteri bi učestvovali u osmišljavanju i realizaciji određenog broja radionica koje su usmerene u radu sa roditeljima i sa decom, također bi davali edukativnu podršku deci. Volonteri bi odlazili zajedno sa našim saradnicima direktno kod porodica gdje oni žive. Poželjno je da budući volonteri imaju iskustva u radu sa socijalno ugroženim porodicama. Bila bi prednost da volonteri da već imaju određeno iskustvo u ovoj vrsti posla, znači u humanitarnoj delatnosti, ali svakako pozivamo sve mlade ljude koji su željni rada i u svakom slučaju to bi im bilo jednoznačajno iskustvo, dakle rada u međunarodnoj organizaciji kao i uopšte upoznavanje sa metodologijom rada našeg Centra za podršku porodici. Kancelarija Fondacije SOS Dečija sela u Obrenovcu nalazi se u ulici Kneza Mihajla broj 5. Sve informacije u vezi konkursa mogu se dobiti putem sajta opštine Obrenovac ili pozivom na broj telefona kancelarije 8723 041.